Na današnjoj akciji za davaoce Morovića, Višićeva i Jamine odazvalo se 55 davalaca, od čega je 6 novih. Od tog broja dalo je krv 49, 45 starih i 4 nova. I odbijeno je 6 davalaca, od čega 2 nova. Naredna akcija po dogovoru sa Victoria Oilom, sa sindikatom Zecom, trebala bi da bude zadnji petak u februaru mjesecu.